Evo, gospodine Jagodiću, na Tušnju, Tuzla City, Radnik, 2-0, komentar susreta. Pa, čestitati prije svega Tuzla City-u i kolegi Usrefu na pobjedi. Mislim da smo, nismo odigrali u stvari onako kako smo se dogovorili prvi pola sata utakmice. A za ovakvu važnost utakmice mislim da smo glupa dva gola primili. Možda nismo primili iz nekih zrelijih šansi kojih nije bilo mnogo, a dozvoliti da onakav prvi gol primimo, mislim da nije adekvatno nama. Tako da moramo na tome raditi, a vidjeli ste dva izlaska na golmana smo imali. Da smo jedan gol uspjeli postići, vjerovatno da bi možda to došlo malo u neizvjesnost. Ovako 2-0, ko 2-0 ostaje da čestitam protivniku. Mi ćemo analizirati se dobro u ovoj sedmici. Imamo slobodu u gostima u petak i sigurno da nam je to utakmica koja nam život znači. Tako da svaki bol, ja sam rekao da je utakmica, svaki bol da se sabira za nas. Mi dobro danas nismo uspjeli, ja čestitam mojim igračima, su tijeli želi, radili, međutim sitnice poput primljeni, a ne dati golova, uzrokuju da rezultat bude ovakav. Šta, hvala vam i mnogo sreće, nastavku.